Nesvakidašnji događaj odigrao se u Čikagu. Neidentifikovani muškarac popeo se na Trumpovu kulu zahtijevajući da razgovara sa predsjednikom Sjedinjenih Država i medijima. Muškarac u 20. godinama i navodno član pokreta Crni životi su važni, visio je sa užeta u nedjelju veče satima dok je policija pokušavala da ga nagovori da siđe. Policija je saopštila da je muškarac prijetio da će izvršiti samoubistvo ukoliko ne razgovara sa Trumpom, kojem je poručio da svoje obećanja treba da ispuni prije izbora. Prvi komercijalni putnički avion kompanije Ujedinjenih Arapskih Emirata sletio je u ponedjeljak ujutro na izraelski međunarodni aerodrom u Tel Avivu. Let je simbol normalizacije odnosa između dvije zemlje. Arapska kompanija Etihad najavila je da planira redovne letove između dvije zemlje. Podsjetimo, Izrael i Emirati su u avgustu uz posredovanje Sjedinjenih Američkih Država objavili normalizaciju odnosa, što je podstaklo potpisivanje čitavog niza poslovnih, bankarskih i međuvladinih sporazuma. Desničarski nacionalista Ersin Tatar, koji ima podršku zvanične Ankare, pobjedio je na izborima za predsjednika turskog dijela Kipra. On je u drugom krugu izbora sa gotovo 52% glasova pobjedio do tadašnjeg predsjednika, socijaldemokratu Mustafu Akinđija. Tatar se zalaže za jače veze sa Ankarom, za razliku od Akinđija, koji je za ponovno ujedinjenje Kipra u formi federacije. Turska je jedina država koja je priznala Sjeverni Kipar kao nezavisnu državu, dok je ostatak svijeta doživljava kao dio Kipra. Ekonomija Kine bilježi rast od 4,9% od jula do septembra u odnosu na isti period prošle godine. Podaci su tamošnjeg zavoda za statistiku. MMF procjenjuje da će kineska privreda, jedina u grupi velikih, imati pozitivnu stopu rasta od 1,9%.